اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا وهدى يا أرحم الراحمين. Hvala dragom gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Posebno mu hvala što nas je stvorio i nakon što nas je stvorio sebi pozvao i sebi uputio. Salavat, salam, pečatu svih poslanika Muhammedu, časnoj, plementoj porodici, vrlima, sahabima. Gospodaru naš, molimo te u ovom zdanju posvećenom znanju da nas počastiš korisnim znanjem i da nas čuvaš znanjem koje si nam ti darivao. Čuvaj nas, gospodaru, na ovome svijetu, čuvaj nas na budućem svijetu i udalji od nas sve ono što nas udaljava od tebe. Amin, arhamer, rahmin. Draga i poštovana braćo i sestre, poštovani prisutni, uvaženi dekane, profesore Mustafa Hasani, drago mi je da se i ove srijede družimo i drago mi je da ćemo ustrajati u podsjećanju na ono čime je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem podizao svijest nas, što znači naša srca koja su u grudima, koliko je značajno da nađemo svoje puteve kojima ćemo hoditi i kojima će naša srca hoditi da se približavamo gospodaru. Prije nego što započnemo sa večerašnjim druženjem, dvije, tri napomene, vrlo korisne i vrlo praktične. Među najljepšim savjetima koje možete pronaći već od drugog, trećeg stoljeća muslimanske povijesti, od Hidžre pa na ovamo, jeste savjet koji imam Šafija artikulisao, da je nefseke, nefseke illem težgalha šegaletke. Kaže, svoje prohtjeve, svoje prohtjeve. Ili ih ti okupiraj, ili će te tvoji prohtjevi okupirati. I kada gledate većinu padova ljudi i šetanovih uspjeha u porobljavanju insana, udaljavanju insana od suštine, od bitnijih zadataka u životu, je to pitanje da nije svoje prohtjeve zaokupio sa onim što je korisno. I zato, kada posmatramo evo naša druženja, hvala gospodaru, mi smo se zaokupili sa onim što će nam koristiti. Druga, da kažemo, napomena je vezana upravo za znanje. Prelijepa izreka, la jezalul abdu taliben alimen ma talebel ilm. Kaže, osoba je alim dokle god traži znanje. Fa iza kale alimtu faqad džahil. Kaže, kada kaže znam, tada je neznalca. I padovi ljudi kojima je gospodar dao znanje, najčešće su vezani ne za otvorenost uma da primi informaciju, nego za otvorenost srca da primi kritiku. Da ono što pojedini muslimanski intelektualci nazivaju intelektualna poniznost. Odbiju intelektualnu poniznost i onda njihovi prohtjevi ih odvedu daleko od gospodara. I ova dva savjeta su vezana jedan za drugi. Osoba koja u životu ne traži znanje i ne okupira se činjenjem dobra, on ili ona su izložili svoje srce sigurno velikim problemima i velikim izazovima. I treća, posljednja napomena prije nego što uđemo u današnji hadis, jeste ona kada su definisali šta je to istikamet, ustrajnost u dobru, ustrajnost u odanosti gospodaru, učenjaci su nam kazali da je el istikametu ainul kerame. Nema veće počasti koju Allah daje svome robu, muškarcu, ženi, mladom, starom, učenom, manje učenom, od toga da ostane ustrajan u predanosti, u odanosti gospodaru.
najveća počast kad bi vidjeli čovjeka da ne znam ti šta može učiniti ili ne znam ti šta da zna, ali ako vidite da nije odan gospodaru, da nije ustrajan u svojoj odanosti, da nije principijelan u svojoj odanosti, takva osoba je uskraćena za najveću počast. Današnji hadis glasi, i on je ujedno i četvrti hadis naših puteva srca prema sunnetu Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, ani Nu'man ibn Bešir, od Nu'mana ibn Bešira se prenosi da je Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rekao: al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Haram je jasan, halal je jasan i haram je jasan. Wa baynahuma umurun mushtabihat. A između halala i harama su sumnjive stvari. Zatim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam priprema nas za ono što će na kraju kazati: la ya'lamuhunna kathiru minan nas. Većina ljudi ili mnogo ljudi ne zna te sumnjive, nejasne, nedorečene stvari. Zatim Rasulullah govori: faman ittaqa shubuhati. Pa ko se čuva onoga što je sumnjivo. Ne kaže Rasulullah ko se čuva harama. Osnova je da se čuva harama. Nego kaže Rasulullah šta je iznad toga. Jer ti praviš zidove između sebe i harama tako što se čuvaš onoga što je sumnjivo. Pa ko se čuva onoga što je sumnjivo, faqad istabra li dinihi wa irdihi. Takva osoba čuva svoju vjeru i čuva svoju čast. Wa man waqa fi shubuhat, ako dozvoli sebi da upadne u šubhe, u ono što je, jel, što je sumnjivo, faqad waqa fil haram. Takva osoba je već upala u haram. Upala je u ono što je zabranjeno. Kera'in jera haula l'hima, on je poput pastira koji čuva stado pored zaštićenog područja, jušeku an jerta'a fi, a blisko je njegovo stado da uđe u to zabranjeno područje, ela wa inna li kulli malikin hima, u istinu, zaista svaki vladar ima svoje zaštićeno, zabranjeno područje, ela inna hima Allahi maharimuhu, a šta je zaštićeno područje koje Allah radi nas, radi našeg interesa učinio zaštićenim, zabranjenim, svetim, nepovredljivim, maharimuhu, ono što je zabranio. Kada priđeš onome što je Allah zabranio, ti narušavaš onu svetost koju Allah u tebi štiti, u tvome životu štiti. Zatim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam završava hadis s onim što čovjeka vodi. Ela wa inna fil jasadi la mudgha, zaista u tijelu ima jedan organ. Idha salahat, salaha al jasadu kullu. Ako je taj organ čestit, dobar, neiskvaren, salaha al jasadu kullu, dobro je, čestito je, neiskvareno je čitavo tijelo. Wa idha fasadat, fasada al jasadu kulluhu. Ako je taj organ, ako je taj organ pokvaren, ako on nije ispravan, nije čestit, tada čitavo tijelo, sve ono što čovjek jeste, mi kažemo cijelo čovjekovo biće, se pokvari zato što je pokvareno srce. Ovaj hadis nam bilježe imami Buharija i Muslim, i malo čas družujući se sa studentima na sekciji hadisa, kažem, nemojte nikad govoriti ono bilježi Buharija, nego recite bilježi imam Buharija, jer nije on sa nama ovce čuvao pa da ga spustimo na naš nivu. Danas imate ljude koji govore o velikanima, trebali bi na noge svoje ustat kada ih spomenemo, pričaju sa njima kao da su kućni prijatelji sa njima, kao da im svaki dan u kuću ulaze i svaki dan iz kuće izlaze. Poštovanje je to koje je elementarni princip. La yarifu al-fadla li ahli al-fadli illa ahlu al-fadl. Vrijednost onih koji vrijede znaju samo oni koji vrijede. Ti svojim poštovanjem prema učenim pokazuješ svoje poštovanje prema Allahu, prema starijim poštovanje prema Allahu, prema mlađim i milosti poštovanje prema Allahu. Ovaj hadis, kao što ste vidjeli, je relativno duži hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, otprilike kao i onaj hadis koji smo prethodni srijede uzeli i s kojim smo se družili, koji se završava da je slabost u ljudskom srcu da se posvijeti prolaznome, a da prezire susret sa Allahom dželešanu. U ovom hadisu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem završava sa time da imamo u grudima svojim, u svome biću jedan organ koji je sjecište svega što se dešava u nama. I ako taj organ krene putem dobra, čitavo tijelo će krenuti putem dobra. Ako srce, odnosno naša spoznaja,
je toliko jaka u srcu, onda ćemo se čuvati onoga što je haram i uzimati ono što je halal. I ne samo to, činit ćemo ono, čuvat ćemo se također onoga što je sumnjivo. Ovaj hadis nam je prenio ashab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, koji se zvao Nu'man ibn Bashir. Možda par riječi o njemu, i svaki čovjek je jedna priča. Pa nastojte, kada nas više na ovome svijetu ne bude, da budete jedna lijepa priča. Blago li onome koga ljudi po dobru spominju? Teško li onome na koga se ljudi Allahu žale nakon što on više ne hoda po ovome svijetu? Zamisli, čovjek je otišao s ovoga svijeta, a ljudi se žale Allahu zbog onoga što je on ili ona napravio. Nu'man ibn Bashir je jedan od Ensarija. Rođen je 14 mjeseci nakon hidžre Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, i kažu da je prvo dijete koje se rodilo u Medini od djece Ensarije. Ko je prvi rođen od djece Muhadžira? Abdullah ibn Zubair. Rođen je čim su došli u časnu Medinu. Zašto je ovo zanimljivo? Zato što Allah je povezao sa tom specifičnošću, i završit ćemo. Kad završim njegov život, vidjet ćete kako je Allah tu dvojicu prvorođenčadi spojio u sudbini. Znači, rođen je 14 mjeseci nakon hijri i 10 godina je bio sa Rasulullahom sallallahu alaihi wasallam. Oba roditelja su mu bili muslimani, i otac i majka. I prenio nam je oko 114 hadisa ukupno. Zanimljivo je, on prenosi onaj hadis, često ga spominjemo, dova je ibadet. On prenosi taj hadis. On prenosi hadis ittaqullaha wa'dilu fi auladikum, kaže, bojte se Allaha i budite pravedni prema svojoj djeci. To u nasljednom pravu se posebno akcentira. Zašto? Jer je njegov babo htio da mu pokloni nešto. On rekao, nemoj babo dok Resulullah ne posvjedoči. Zamisli, dijete od 9 godina kaže, nemoj mi babo to dat dok Resulullah ne kaže da je to u redu. Kaže, jel bio zreo da preuzme hadis? Kako nije zreo kad zna da ne smije da pruži ruku prema onome što je haram? Odlazi kod Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, kaže, babo hoće da pokloni. Kaže Resulullah, e kulle waladike wahabta, jesi li, kaže, svoj muškoj i ženskoj djeci poklonio isto to? Kaže, nisam. Kaže, e tuhibbu an yakunu laka fil birri sawa, kaže, jel voliš ti kao babo da te jednako tretiraju, jednako da ti dobro čini kao djeca prema roditelju? Kaže, volim. Pa tako i ti jednako prema njima. U drugom hadisu kaže, la ashhadu ala zur, neću da svjedočim ono što je nepravedno, što je. Zamislite sad dječaka koji je, dova je ibadet. Budite svjesni Allaha i budite pravedni prema svojoj djeci. Između ostalog, on prenosi onaj hadis često citirani, el džema'atu rahme wal furqatu azab. I kad hoćeš da uđeš u život ashaba, gledaj što nam je od Resulullaha prenio. Kaže, jedinstvo je milost Allaha dželešanu, a rastjepkanost, podijeljenost, sukobljavanje, unutrašnja autoimuna bolest u tijelu jedne zajednice je podijeljenost. Jel, to je, kaže, kazna Allaha dželešanu. Kad vidiš da vladaju loši odnosi, onda reci, Arabi, moramo se tebi vratiti da bi nam se vratilo stanje jedinstva, stanje čestitosti. I zanimljivo je da je on prenio i onaj hadis često citirani, meselul mu'minine fi tawaddihim wa tarahumihim, primjer vjernika u njihovom međusobnoj ljubavi i međusobnoj samilosti je primjer jednoga tijela. Kada jedan organ, i zanimljivo je ovdje, on nam prenosi hadis gdje se kaže da je srce onaj najznačajniji organ. Kaže, kada jedan organ, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada jedan organ pozove tijelo ili pati od nečega, tada'a lehu sa'irul jasadi bis-sahri wal-huma, kaže, čitavo se tijelo preni i angažuje i mobilizira da bdije da se taj dio tijela, jel, izliječi. Evo danas pogledajte koliko potpuno bespotrebnih, glupih, niskih, pa ja bih rekao i prezrenih priča ljudi u trenucima iskušenja, izazova, pričaju umjesto, imate situaciju da svaki dan djecu nam na pravdi Boga cionistički režim ubija, a neke dominirajuće priče ljudi kao bojno polje doživljavaju da se o tome treba govoriti. Zašto? Nefseke ili nem težgalha šegaletke. Tvoji prohtjev, ili ćeš ih ti okupirat ili će oni tebe okupirat. Jer ne tražiš znanje. Znanje te čuva, kaže Hazreti Alija. Znanje ti je bolje od imetka. Ti čuvaš imetak, a tebi je znanje čuva. Čuva te da ne upadaš u gluposti. Da ne upadaš u pogrešno razumijevanje islama, gdje nećeš znat da bi vjernici i vjernice
zajednica muslimana bi trebala biti kao, kao jedno tijelo. Ovaj azhab, eto da ne duljimo previše, je bio namjesnik u gradu Himsu, gradu koji smo prošli put spominjali, gdje je 10.000 očiju koje su vidjele Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem spušteno pod zemlju. I mirisna zemlja bude gdje se spuste oči koje su gledale Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Čestiti ljudi. On je bio namjesnik i za vrijeme Hazreti Alije, pa Muavija ga je također imenovao za namjesnika. Međutim, kada je nepravedna vlast došla, kada je Jezid ibn Muavija preuzeo vlast, prvorođeni od Ensarija i prvorođeni od Muhađira su se spojili. On je rekao, ne treba Jezidu. Jezid je i griješnik, i zulumčar, i ubio je unuka poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Pozvao je muslimane da dadnu bejat kome? Abdullahu ibn Zubeiru. I prije Omera ibn Abdulaziza, kojeg smatraju petim halifom, on je u biti šesti halifa, prije njega, legitiman je bio halifa Abdullah ibn Zubej. Naravno, ubili su i Nu'mana ibn Bešira, ashaba Rasulullah sallallahu alaihi sallam, zbog pohlepe za vlašću. Ubili su dječaka koji je sa 9 godina pitao Rasulullah sallallahu alaihi sallam, smije li moj babo meni pokloniti ovu bašću koju hoće da mi pokloni? Šta znači pohlepa ljudska za vlašću? Za materijalnim dobrima. Kad smo rekli šta je slabost, kerahijetul maut, prezirje smrt, odnosno prezirje povratak Allahu, jer zna šta je tamo poslao od svojih dijela. A Abdullaha ibn Zubira su također ubili, i ne samo ubili, i muslimani, vlast nepravedna. Razapjeli su ga i danima i sedmicama ga držali razapjetog u časnoj Meki. To je bilo 56. 57. godine po Hidžri. Između preseljenja Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, manje od 40 godina je bilo. Njegova majka je bila kćerka Ebu Bekra, Esma. I ona je ona koja je pomagala Resulullah kad je bio u pećini. I ako hoćeš da znaš koliko kod Allaha imaš, gledaj šta vjera ima od tebe i od mene. Ona je nosila hranu njima. I njeno dijete razapnije, ne da, samo da ga ubije kao političkog protivnika, kao opasnost tom režimu koji je instaliran. I kasnije kaže Rasulullah u hadisima, kaže, to vam je autoritarna vlast. Muluk, vladari, monarhije. To je Rasulullah najavio, da će biti pravedna vlast jedno vrijeme, pravedni halife, a onda će doći vladari koji jednostavno njima, islam nije na prvom mjestu. Na prvom mjestu mu je da drži vlast, da drži moć. Opijen je vlašću, opijen je moću. Razapijali su ga i držali ga tako sedmicama. I nije htio Hadžadž ibn Jusuf, koji mu je to i uradio, koji je gađao katapultima časnu Kabu, da bi ušli oni u Meku i da bi ubili tog pravednog halifa Abdullaha ibn Zubeira. A vidiš, kogod ga je podržavao bilo gdje. Hims je u Siriji, u današnjem Šamu. Jel? Gdje god su imali nekoga da pruža njemu podršku, on je automatski bio likvidiran. Kaže, dok Esma ne zatraži da se spusti njen sin, nećemo joj spustiti sina. Međutim, ona nije htjela da zatraži. Allah nas sačuvao, kaže, osjetio se neugodan miris, kaže. I on hoće da skine, a neće majka rođena, neka kaže, vidi, on zna zašto je Allahu preselio. Tek nakon dugoga vremena, kaže, prošla je pored svoga sina, već slijepa, starica, ona ne vidi. I kaže, samo je obrla glavu i rekla, kaže, zar nije došlo vrijeme da ovaj vitez islama sjaše s konja? Zar nije došlo vrijeme da ovaj vitez islama sjaše sa konja? Jer u našim očima on je ubijen, kod gospodara on je živ. Jer je on dao urnek na koji način se. I zato prvorođeni od Ensarija i prvorođeni od Muhađira su dali jednu veliku golemu lekciju svima nama. Šta je to značajno za insana? Ovaj hadis Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem imao sam priliku da zavirim u njega kroz predavanje Birvaktila u jednoj od sarajevskih džamija. Imate na stranci Hafiz Kenan Musi, što je šesti hadis u hadijskoj zbirci imama Nevevija. Šesti hadis i možete kompletan komentar, a ovo je iz potpuno drugog ugla. Gledam da ono što ću vam večeras reći ne bude prisutno u tome. Zbog čega? Zato što
treba osvježiti svoja srca. Ashabi su govorili jedni drugima ta'ahed kalbeke, kaže, obrati pažnju na svoje srce. I kad gledaš većinu izazova sa kojima se mi suočavamo u životu, ako je srce jako, ako je srce čisto, ako je ono protkano uvjerenjem da šta ti je Allah odredio, desit će se, šta je Allah od tebe i od mene sklonio, nije će se desiti, tada jednostavno nemamo problem. Hadis počinje al halalu bayinun wal haramu bayinun. Halal je jasan i haram je jasan. Zavisi, kaže, od vremena do vremena. U našem vremenu nije više toliko. Jer imate puno ljudi koji manipuliraju vjerom. I čak ono što je haram prikazuju ko halal. Ljude udaljavaju od Allaha. U predajama se kaže, vi ljude obmanjujete u najznačajnijim. Najznačajnija čovjeku je veza sa stvoriteljem. Znači, neko ko te obmanjuje oko halala i harama. I zato ovo zdanje u kojem jesmo, i naše medrese, i mektebi, i kompletna zajednica naša, prije svega treba služiti da se čisto jasno zna, ovo je halal, ovo je haram. Šta ćeš ti rad sa svojim životom? To je tvoj izbor. A nikada se to ne bi dvoje trebalo pomiješati. Tu ima značajna. U predajama se kaže da kreneš na neko mjesto gdje ćeš naučiti jedno pitanje iz fikha, iz prava, halala i harama, bolje ti je nego 1000 rekata da u svojoj kući klanjaš na file. Jeste, jača, ti 1000 rekata jačaju tvoju duhovnost, ali ne jačaju tvoju otpornost da sutra kad dođe haram, da ti kad ne, izvin, to je haram. Ja sam to naučio. I zato proces koji bi trebao biti otvoren u čovjekovom životu je proces uzimanja informacija. I to od koga? Od povjerljivih ljudi koji su učili pred ljudima i tako sve generacijski do Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Inače će ljudi učitati svoje ideologije i svoja viđenja i predstavit će vam to, kaže to Kur'an, kaže to sunnet, kaže. A nit Kur'an kaže, nit sunnet kaže. I zato kad halal i haram gledate, to su dva kraja jedne te iste priče. Nema halala, a da s druge strane nije haram. I nema harama, a da Allah nije dao halal. Nema ljudske potrebe da gospodar nije dao čist kanal i da nije upozorio, nemojte, ovo je prljav. Strasti koje imamo, ima čist kanal, ima prljav. Moral je čist kanal, nemoral je prljav kanal. Hrana koju je gospodar dozvolio, to je čist kanal, to je čist put. I zato kaže ulema da su prohtjevi čovjekovi neutralni. Ti ih možeš usmjeriti prema onome sa čime je Allah zadovoljan, zato što zna šta je halal, šta je haram, i da se time dižeš Allahu, iako na prvi pogled radiš ono, konzumiraš hranu, jedeš, popiješ gutljaj vode. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da dunjalu kod Allaha ima težinu koliko krilo mušice. Ne bi onome kod njega poriče Allah dozvolio da gutljaj vode popije. Nego je dunjaluk je kuća iskušenja, izazova. Da svako pokaže onu supstancu koja je u njemu. Dalje Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, između halala i harama, dakle vrlo je bitno da poraniš, da dođeš, da naučiš nešto od znanja islamskoga, da bi se sačuvao od onoga što je haram, da bi činio ono što je halal, bolje ti je nego 1000 rekata. Zašto? Zato što ibadetima poput namaza jeste, jačaš svoju duhovnost, ako je to u pitanju na fila, međutim ne jačaš svoju otpornost. I kad gledamo ono što smo na početku spomenuli, čovjekova otpornost na grijeh dolazi iz dvoje. Iz otvorenosti njegovog uma da nauči i otvorenosti njegovog ili njenog srca da prihvati. I imate prelijepu rečenicu kada analiziraju filozofe. Mnogi od filozofa ne negiraju Božije biće, kaže ima Boga. Međutim, nikada njihov razum nije odlučio da krene stazom da traži zadovoljstvo stvoritelja. I kaže prelijepa rečenica, eslemet uquluhum walem tuslim qulubuhum. Kaže, njihov razum je rekao, ima Boga, ima stvoritelja. A njihova srca nikada nisu to prihvatila, nikada to nisu prigrlila. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, nije sve crno-bijelo. I možda je današnji izazov, kada govorimo o ljudima, da ljude uglavnom mi želimo posmatrati crno-bijelim. Ljudi nisu meleki. Nemojte dozvoliti da vam šetan kaže, joj, ima mahanu, ja ću ga ostaviti. Prelijepa je dova. Ja osjetim ovi što su se družili sa mnom prije 20 godina, su možda to učili, pa se primila dova. Dova koju su meni i moji učitelji naučili, kaže, kad hoćeš od nekoga nešto da naučiš, bilo to da ti je roditelj, da ti je prijatelj, da ti je neki učitelj,
zamoli Allaha da pokrije njegove mahane u tvojim očima. Allahumma akhfi ayubahu anni. Kaže zašto? Jer ako mu gledaš mahane, neće se okoristiti od njega. A možda ti daje nešto što je značajno. I zato Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem s ovim početkom hadisa da ništa danas niste naučili. Halal je jasan, haram je jasan. Da je Rasulullah tu stao, ti bi mogao i ja da kažemo, slušaj, ili je crno ili je bijelo. Ili je kufr ili je iman. Ne, nekad je pomiješan, nekad je nifak, nekad je licemirstvo. Jel da to je poseban nivo kad čovjek pokazuje vjerovanja, a skriva kufr. Ili nekada iman je prisutan. Kako je naš velikan rahmetli predsjednik govorio, kaže, moje srce je čvrsto prigrlilo, kaže, vjeru u gospodara, ali moj razum se često koleba. Ne koleba se u vjeri u gospodara, nego se koleba u onome što vidim. Vidim nepravdu, vidim neke ne, nelogičnosti, nego vidim neke stvari koje mi jednostavno ne idu. Moj razum ne može da to razumije, da to nekako pojmi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže između toga dvoga, između halala i harama su one stvari koje su, jel, sumnjive. I mi kada govorimo o sumnjivim, šta je onaj, na primjer, sumnjivo? Mi znamo da je haram zabranjeno, na primjer, da se muškarac i žena osami. To je zabranjeno. Međutim, kolega i kolegica da ulaze u razgovore koji nisu vezane za njihov posao konkretno, oni su već ušli u sumnju. Zašto? Zato što na prvi pogled razgovaraju, kaže, ja sam joj podrška, ali ja sam mu podrška. Dobro, to je hanuma nečija, to je kćerka nečija, to je muž nečiji, to je sin nečiji koji treba da, naravno, sarađuju dobro, razgovaraju onome što je. Međutim, ako uđeš u nešto što je sumnjivo, izložiš svoje srce nekom je ko će ga možda uzeti, staviti ga pod noge, kolokvijalno rečeno, izgaziti ga. Zašto si to učinio? Nešto si učinio haram. Na prvi pogled nisi učinio nešto što je strogo zabranjeno, nego si ušao u nešto što je sumnjivo. Imam Nevevi nikada nije htio da jede voće u Damasku, da ga kupi da ga jede. Pitaju zašto? Kaže, zato što ste popljačkali sve vakufe oko Damaska. I vi uzgajate voće i donosite ga i prodajete ga u Damasku. Ja neću da vas pomažem u vašoj neposlušnosti, Allahu, neću ga nijest. Nije to haram, nego nije želio da uđe u to. I to je stvar njegovoga. I što više bude tih zidova gdje sebe štitiš od onoga što je haram, čime? Ostavljajući ono što je sumnjivo. Kad ostaviš ono što je sumnjivo, već si jedan najbanalniji primjer. Ostavljanje sunneta u namazu nije veliki grijeh. S vremena na vrijeme čovjek ne klanja neke sunnete. Međutim, ako čovjek stalno to čini, šta se dešava? Ruši zidove kojima čuva svoj farz. U jednom trenutku prođe mu i podni namaz. Pa na brzinu abdesti nema prisutnosti srca. Ne prouči dovu prije. Ne prouči dovu iza. Kelime i šahadat, jel ešhedu an la ilaha illallah. Šta radimo mi, čuvajući se sumnjivih stvari? Mi pravimo zaštitu da ono što nam je sveto, što nam je bitno, ne bude ugroženo. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ko se bude čuvao sumnjivoga je doslovno ušao ovo istebre. Istebre, sačuvao je lidinihi wa irdihi, svoju vjeru i svoju čast. Jedan od profesora ovdje na fakultetu islamskih nauka priča, kaže, ja i kolega smo u kancelariji i uvijek kada mi dolazi studentica ili nešto, obično su konsultacije ili učionci ili na javnom mjestu, a kad već ulazi u učionicu, ja kažem, molim te, ostavi širom otvorena vrata. I kaže, ja sam bio sam, dolazi djevojka koja nema veze s fakultetom. Vidi se da je mahramu stavila onako. I kaže, dosta je, kaže, šminke je stavila na sebi, što je meni nejasno. Ja sam joj, kaže, rekao kad je ušla, trebam nešto da vam kažem, ostavite širom otvorena vrata. Počela je plakati, žali se na neko svoje stanje, potpuno, pazite, da kažemo, potpuno izvan onoga što je posao fakulteta. U tom trenutku, dakle, ulazi kolega drugi na vrata i zatiče profesora i žensku osobu kako su u istoj prostoriji, ali otvorena su vrata, kako ona plače. Taj profesor je vrlo ozbiljan, onako, znaju ga studenti, kaže, ja kad na ispit izađem pred njega, ja se, kaže, prepadnem, kaže, kad ga pogledam. Ozbiljan, krajnji je ozbiljan. Evo, odmah spominju mu ime, znaju ko je. A zna se i našalt lijepo.
kaže, oborio on glavu. Ova je djevojka izašla, doća drugi put, briše suze, izlazi, razmazala se ona hemijska materija koju je stavila na lice i izlazi. I sam išta slago. Kaže, nisam čuo jednostavnijega, istinitijeg odgovora, ali na prvi pogled odgovora koji možda nikad niko nije ga rekao na taj način. I kaže, sjeda i kaže, kolega, a šta je sa kolegicom? Jer on misli da je studentica u pitanju. A ovaj mudro kaže, nemojte pitati šta je sa njom, nego zapitajte se šta bi šetan otvorio u vašem umu da se desilo da su vrata bila zatvorena. Samo to. I zato blagoli onome ko razumije da njega Allah štiti svakim propisom. Teško li onome ko doživljava propise ko terete? Ti ne znaš da tebe Allah štiti. Allah te namazom štiti. Kad kaže stan na namaz, štiti te od nemara. Kad kaže dadni zekijat, štiti te od škrtosti. Kad kaže posti Ramazan, upravljaj svojim prohtjevima. Nemoj dozvoliti da budeš na hajvanskom nivou, na nivou hajvana, na nivou životinje. Jer životinja se vodi instinktom. Čovjek bi se trebao voditi razumom, objavom, čestitošću, moralom, a ne niskim porivima u sebi. Kaže ovaj kolega, upravo se, svašta bi, kaže, pomislio. Jedan mali detalj. Poštovanje jednoga principa čovjeka može spasti od mnogih situacija. I zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sačuva svoju vjeru i sačuva svoju čast. I možda razlog zašto učimo ovu tunđina salavat je što sam prije 30 godina jedan od imama Hafiza ovdje u Sarajevu je imao veliko iskušenje. Potvorili su ga i on je tako hodio s tom potvorom i nosio se sa njom godinama, desetljećima. Naravno, nikad nije utvrđena istina. Samo rekla kazala, proširila se priča i on je stigmatiziran. On je ovo učinio, ne znam, nešto utajio, nešto po pitanju morala i čitav život. Ja sam klanio u džami kao dječak u kojoj je on klanjao. I dolazio je na namaze već u penziju. Preko 70 godina je tada imao. Uvijek je iza namaza učio ovu tunđina salavat. Gospodaru, molimo te salavatom da otkloniš od nas sve nedaće. I onda bi na kraju salavata, i to sam rekao ljudima kad je preselio, na kraju tog salavata bi govorio tri puta: Hasbunallahu wa ni'mal vakil, Hasbunallahu wa ni'mal vakil, Hasbunallahu wa ni'mal vakil. Kaže, Allah nam je dovoljan i divan li on zaštitnik. I vidiš da bi svaki put to kazao kao da u tom trenutku otkida od srca zulum koji je njemu učinjen. Jer je samo rekla kazala. Čovjek uništen život. I onda bi proučio ajet: wa ufawwidu amri ila Allah. Ja svoj slučaj Allahu prepuštam. Na arapskom. To u džematu ne razumije ni jedan insan koji smo klanjali za njega. Ja kao učenik medresije sam razumio jer sam već počeo malo arapski da učim. Ja razmišljam što njemu treba da uči dovu poslanika, gdje poslanika je ufawwidu amri ila Allah. Ja svoj slučaj Allahu prepuštam. Pa sigurno je golem zulum njemu učinjen. Čim je to? A vi znate, na primjer, od sumnjivih stvari, haram je da uhodimo jedni drugi, da ogovaramo jedni drugi, ali da prenosimo riječ ono slučajno usput. Šta se može desiti? Da ta priča naraste i da uništi nekom čovjeku njegov život, subhanallah. I da on onda, godinama, ja sam ga slušao najmanje 12-13 godina, s vremena na vrijeme dođem u tu džamiju, hasbunallahu wa ni'mal vakil, ponavlja to, i onda kaže, wa ufawwidu amri ila Allah, kaže, ja svoj slučaj Allahu prepuštam. Ko bi da je šta zabrljio, tu dovu učio, a da ga samo Allah razumije. Da Allah zna šta je. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, onaj ko bude se čuvao sumnjivih stvari, on je sačuvao svoju vjeru i svoju čast. Ako upadne u sumnjivo, waqa fil haram. Dvije su interpretacije. Onaj ko upadne u sumnjivo, upao je u haram. Može se prevesti, onaj ko upadne u sumnjivo, upašće u haram. I to svi prevodi. Međutim, nadnio sam se nad sadržaj ovog hadisa, subhanallah. Molim Allaha da mi otvori neke stvari. A znate šta mi je naumpalo? Ne, onaj ko upadne u sumnjivo, ko učini ono što je sumnjivo, već je učinio haram. Znate zašto? Zato što ima neprimjeren pristup onome što je sumnjivo. To sam uzeo iz
hadisa, Ebu Bekr kaže, ko bude rekao, od Resulullaha se prenosi, ko kaže o Kur'anu po svome nahođenju, dakle, bez znanja, bez kompetencije, kaže, pogriješio je, pa čak i da je pogodio. Zašto je pogriješio? Pogriješio je zato što ima neprimjeren pristup. Isto kao da bih ja uzeo pacijenta koji ima ozbiljno oboljenje, ja ga uzeo liječiti. I hipotetički izliječim ga. Ja sam pogriješio. Jer sam ga mogao ubiti. I zato kad gledate sumnjivo, odmah neka vam bude, izvini, to je sumnjivo, ja ne želim da ulazim u to. Zašto? Jer je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao, onaj ko se bude čuvao sumnjivoga, sačuvao je svoju vjeru i sačuvao je svoju čast. I onda Resulullah daje jedno poređenje, kaže, imate čovjeka koji čuva stado ovaca, a vi znate da su velikani znali da govore o odgoju duše, kad ga pitaju šta radi insan sa sobom, kaže, on odgaja psa. Kaže, zašto? Zato što ljudski nefs, ljudski prohtjev se nekada ponašaju kao životinja. Kaže, šta radiš? Kaže, vežem cuku. Zašto ga vežeš? Pa kaže, da ne laje na ljude, da ne potvara, da ne čini zijane, da ne upada u tuđe avlije, da ne jede ono što mu ne pripada. Jel? Cuko leži kao nefs. U svakom insanu pas leži. Odnosno, leže instinkti koji su biološki i koji su prirođeni čovjeku. I čovjek bi ih trebao šta? Kanalisat, oplemenit, razumom, svjetlom razuma. Pa ne činiš drugima ono što ne voliš da čine tebi. Pa svjetlom vjere koju ti Allah dao objave, pa je to nuruna ala nur. Dva se svjetla povežu i vidiš šta god sam učinio, znam da se neću zastidjeti jer sam gledao da to bude u skladu sa onim sa čime je uzvišeni gospodar zadovoljan. Kaže, poput čovjeka koji čuva stado ovaca, ima livade čitave. I to je, kaže, halal je vrlo širok, ali šetan uspije da ubijedi čovjeka da je uzak. I onda pomisli da je haram. U biti haram je opterećujući. Uzmite primjer istine i laži. Istina je laka. Zašto? Ne moram pamtiti šta sam kom je rekao. Jel? Kažu, onaj ko laže mora imati dobru memoriju da zna šta je s kom je smaslo. Šta je kom je slagao. I on mora imati dobru memoriju. Onaj ko govori istinu, on svakom je govori ono što jeste. Dobro, je li istina tu široka ili je laž široka? Na prvi pogled laž je široka. Jel ono ljudima ide im da, ba joj, ja sam se izvukao na taj. A u biti on je sebi je doveo u... Okovo je sebe. Zato šta rade grijesi sa insanom? Grijesi insana. A šta ibadeti rade? Kad činiš dobro, ibadete oslobađaju. Elem nešrah leke sadrek. Zar ti nismo grudi tvoje prostranim učinu? Čime? Vjerom, namazom, dobročinstvom, čuvanjem jezika, čuvanjem srca. Ibadetima. Dakle, širi se tvoje biće u smislu da dobijaš kapacitet nura koji ti Allah daje, svjetlosti koju ti Allah daje u očima, u duši, u srcu. I onda ta svjetlost ne prihvata. Ko što smo imali u onom hadisu, ona crna tačka. Kad idu u grijes, ide crna tačka. Ići ćemo i na taj hadis kad Resulullah kaže ima i bijela tačka. Dobro djelo je bijela tačka. I onda Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, kada pastir približi svoje stado tom zaštićenom području, onda se dogodi da upadne stado u područje koje je zabranjeno i napravi, što mi kažemo, štetu. I od ovoga često to spomenem da bi ostalo u našim srcima ta poniznost koju su velikani imali. Čuvajte taj sened. Kad su govorili šta radiš, kaže, čuvam cuku, čuvam psa. I onda ga je neko htio uvrijediti, kaže, a ko je bolji, jesi li bolji ti ili pas? On je govorio, ako me gospodar počasti da preselim na vjerovanju, onda sam od svih hajvana bolji, od životinja bolji. Ako preselim bez vjere u gospodara, onda je svaki hajvan, svaka životinja je bolja od mene, jer ona nije odgovorna kod Allaha dželešanu. Znam da to čovjek za sebe danas kaže. Da na taj način pristupa onome što gospodar od njega traži. Zatim završava poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ima svaki vladar, ima zaštićeno područje. I ovdje hima od riječi himaje. I Allah zaista, i to bih volio da kad god se odazovete Allahu, recite, gospodaru, ja ulazim po tvoju zaštitu, jer se tebi odazivam. Ti znaš zašto si mi nešto naredio, ti znaš zašto si mi nešto zabranio i sigurno je u tome moj interes. I povjerenje insana prema Allahu Dželešanuhu je to koje je osnova u vezi. Onaj ko nema povjerenje u Allaha, neće on čuvati ono što mu Allah kaže da čuva. On će zanemariti ono što mu Allah daje na povjerenje. Je li to život? Jesu li dan? Je li to imetak? Jesu li to drage osobe?
Je li to neko povjerenje koje ljudi u tebe ulože? Ne bi čovjek trebao to zanemariti. Kaže, zaista svaki vladar ima zaštićeno područje, a zaštićeno područje kod Allaha su šta? Čemu se ne bi trebao približavati čovjek? Kaže, zabranam. Nemoj se približavati zabranama. U hadisu Ebu Zera, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaže, ittaqil maharime. Kako ide hadis? Ittaqil maharime tekun abedan nas. Samo se čuvaj onoga što je Allah zabranio, bit ćeš najpobožniji čovjek. Prvi korak istinske pobožnosti je da čovjek ostavi ono što je haram. Pazite, u trenutku kada zauči jezan za saba, haram je spavat. Do 5 minuta pred izlazak, jel, pred nastupanje sabaha, možeš spavat. Ali ti zadnjih 5 minuta pojavi se haram i pratite do tih, jel, jer si mogao spavati sve vrijeme dok ne ugrožiš svoju obavezu koju imaš. Dan koji ti je gospodar dao je jedan prostor u koji ti stavljaš. Kad kaže čuvaj se onoga, znači nije haram samo, na primjer, čuvat se zabranjenog, nego držat se i onih naredbi koje Allah dao nama da se držimo. Zašto? Jer nasuprot svake naredbe je haram. Onaj ko ne posti Ramazan, s jedne strane čini ono što je zabranjeno, a s druge strane ne ispunjava ono što je naređeno. I zato Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem završava ono dakle će sve to početi. Kaže, ela wa inne fil jasadi lamudgha, zaista u tijelu ima jedan organ, ida salahata, koji taj organ dobar, čestit, zdrav, salaha al-jasadu kulluhu, wa ida fesedet, fesed al-jasadu kulluhu, ako je taj organ dobar, onda je dobro čitavo tijelo, ako je taj organ loš, to je čitavo. Dakle, cijelo biće se na neki način, jel, ponaša onako kako je srce protkano. Ono što čovjek, mi svakim svojim dijelom, svakom svojom mišlju, svakom svojom riječju, mi programiramo sebe. Zato danas imate u ovim trendovima to takozvano neurolingvističko programiranje. Pa kaže, moraš sebi ujutru kazati ja sam najbolji, ja sam ovo, ja sam ono. Umjesto da kaže, ja sam Božji rob. Na ovom je dunjalku ću ostati neko vrijeme, Bog me duži da učinim što više dobro. A sad zamislite nekoga ako svako jutro sluša savjet nekog kvazi učenjaka koji mu kaže, reci samome sebi, ja sam najbolji. A onda se pogleda u ogledalo, pa iz dana u dan vidi, uporedi sliku prije 10 godina sebe i danas sebe i vidi da nije baš najbolji. Prije 10 godina je u fizičkom smislu bio puno bolji. Imao je više kose, na primjer, na glavi. Imao je manje sjedih u bradi. Imao je više zuba možda u ustima. Ali zamislite koliko je to opasno kad se srce programira negativno. Zamislite kad čovjek samom sebi ujutru kaže ja sa svima imam problem, mene niko ne voli. Kako ta misao se... Jel, Rasulullah kaže, čuvaj svoje srce, nek ti srce bude salahat. Salah doslovno znači nek ti srce bude čisto. Nek ti srce bude nedotaknuto poganštinama koje će ti pokušati da ubace. Zašto? Zato prvi hadis je bio, gdje ti Allah gleda? Allah ti gleda u srce. Uljepšaj ono u što ti gleda gospodar. Reci, nek ne bude u njemu zlobi. Ja, Rabi, nek ne bude u mome srcu obmani. Nek u mome srcu ne bude želje da učinim bilo kom je bilo šta loše. I zato ljudi ne razumiju nekada kad na velikane gađaju kamenjem, on ne uzvraća. Kaže jedan od velikana, u ovom je gradu živio, kaže, kad te ljudi gađaju, možeš kamenje, možeš im vraćati kamenje ili graditi mostove. Kaže, ti gradi mostove, pokaži kakav treba odnos vjernika biti. Vjerniku je čast drugoga vjernika, ne želim da povrijedim tvoje srce, jer Allah prima dovu od srca koja su polomljena. Zamisli, ja učinim ti zulum, tebi srce polomljeno. Rasulullah je rekao, da'vatul mazlumi mustađave, dova onoga kome je srce slomljeno, je primljena. I zato Rasulullah kaže, ima srce o kojem trebamo voditi računa. Ja sam odabrao 2 detalja za kraj. Želim da podijelim sa vama. Ovaj Numan ibn Bešir prenosi i hadis. Primjer ljudi je primjer skupine koja je bacala strelce, pa su neki bili na palubi, a neki su bili u podpalublju. Kaže, primjer onoga ko poštuje Allahove granice, zna za halal, haram, čuva se onoga što je sumnjivo, i onoga ko upada u haram, ostavlja halal i čini ono što je sumnjivo, kaže, primjer te skupine ljudi na jednoj lađi. I kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kaže, oni što su gore na palubi imaju i zraka, imaju i vode, imaju sve što im je neophodno za život. Oni što su pod palubom, kaže Rasulullah, svega im nedostaje. To ono što,
kad govorimo o hrani srca, nedostaje im duhovnosti, nedostaje im dobra, nedostaje. Kaže, šta onda oni kažu što su u potpalublju? Kaže, Resulullah u hadisu, Numan ibn Bešir prenosi. Kaže, kad bi mi, kaže, malo probili, kaže, ovu lađu. Samo malo, da nam malo dođe zraka, malo vode, malo. Kaže, Resulullah, sallallahu alaihi wasallam, kaže, ako ih oni puste, i to je nešto što, to je pravi put srca, je da znaš da u društvu, ako ti ne djeluješ pozitivno, znaj da oni koji djeluju negativno sigurno rade svoje. Ubacuju 1000 negativnih misli, 1000 negativnih planova, 1000 negativnih dijela. Kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, ako ih puste da oni probuše lađu, to je sa društvom, ako se u društvu to dešava isto, jer je to poređenje društva. Jedno? Kaže, svi će potonuti. Neće potonuti samo oni što su dole, nego će oni što su, oni kojima je Allah dao vjeru, dao duhovnu hranu, dao im lijepo duhovno stanje, jer nisu pomogli onima dolje da se iščupaju iz onoga lošega svoga stanja, da strgnu ono što smo govorili, da strgnu sa sebe one okove koje šeitan stavi na insana. Blokirate da razvijaš svoje intelektualne, duhovne, srčane kapacitete. Voliš, a ne znaš da voliš. Daješ, a ne znaš da osjetiš. Kaže, tvoje ono što daš. Nije ono. Nije tvoje ono što daš. Tvoje je ono što Allahu povjeriš da ti čuva. Samo ono što daš radi Allaha je tvoje. Jer ti jedino Allah to može čuvati. E, u potpalublju su oni koji misle da je njihovo ono što daju. Nije. Jeste u trenutku zadovoljstva, osjećaš se ispunjeno, nešto si uradio. Međutim, istinski je tvoje ono, i to je nauka. Ono što si radi Allaha dao i time njemu ostavio da ti čuva za onaj dan kada ti bude najpotrebnije da ti se vrati. Da to bude razlog njegove milosti. I šta je govorio ovaj Numan ibn Bešir? Da bi razumjeli rečenicu, znao je držati hudbu i govorio, ja ejuhan nas, o ljudi, ne bi govorio o muslimani, nego o ljudi, hudu ala ejdi sufehajkum, kaže, spriječite te budale da ne probuše lađu. Znači, kad vidiš da u društvu neko širi laž, spriječi ga, to uništava. Kad vidiš da u društvu neko širi nemoral, spriječi ga, ako ništa riječu, kaže, ne, to se tako ne treba raditi, to nije dobro. Kad širi, na primjer, danas jedan od kolega na fakultetu govori, želi se napraviti jedna barijera između ljudi i vjeronauke, pa je snimljen neki film i u tom filmu vrlo negativno se prikazuje islamska vjeronauka. Šta oni rade time? Ubacuju u glavu ljudi da je vjeronauka nešto loše. Kaže Numan ibn Bešir, kaže, ljudi, za spriječite one vaše maloumnike koji to rade, koji probijaju lađu. Mnogo je njegovih lijepih tako detalja, ali drugi detalj koji sam za kraj ostavio, kaže on, inna li šeitani mesaid wa fuhuh, kaže, šeitan ima svoje mreže i svoje zamke. I onda kaže ovaj plemeniti ashab, i to ima veze sa srcem. Kad vidite sve tri stvari koje je spomenuo, da su zamke i mreže šeitana, vidjet ćete da je to odgoj srca. Kaže, wa fuhuhuhu, kaže, a zamka šeitanova je, Al-betaru bi en'umilla, kaže, da se gordiš sa Allahovim blagodatima. Gordo se ponašaš s onim što ti je Allah dao, fizičkim izgledom, znanjem, bilo čime, šta god ti Allah dao, ljepotom, pozicijom, bilo šta. Jel to bolest srca, jel? Onda dalje nastavlja, kaže, wal kibru ala ibadillah, i da se uzdižiš nad Allahovim robovima. I završava, kaže, wattiba'ul hawa fi ghayri dhatillah, i da srcem svojim ideš prema prohtjevima, a ne razmišljaš šta ti Allah kaže o tom prohtjevu. Kako je? Koji je čist put, a koji je prljav put? Koji je čist kanal, koji je prljav kanal? I kad gledamo ovaj hadis Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam, mi vidimo da se iznova podcrtava značaj čuvanja srca. I za kraj, ono što trebamo imati na umu, srce je središnji organ našega bića. Trebamo mu posvećivati pažnju. Moramo imati svoje trenutke kada čak kažu prilikom spominjanja Allaha Đelešanu zbog čega se zatvore oči. Kaže da vanjski svijet u tom trenutku na tebe ne utječe. Zatvoriš oči i govoriš kao što smo mi ovaj Sejidul Istighfar na početku proučili. Istighfar za koji Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, ako ga čovjek prouči na veče pa to veče umri, ući će u džennet. Ako ga ujutru kaže pa taj dan umri, ući će ako Bog da u džennet. Zašto? Zato što se suočava sa svojim slav. Ebu, kaže, tebi priznajem, gospodar, tvoje blagodati. A i priznajem da sam ja bio tebi nezahvalan, nisam zahvalio. Ono
čime trebamo svoje srce hraniti. I to želim da podcrtam. Kad Rasulullah kaže zaista u tijelu ima organ, on nam kaže taj organ treba nahraniti. Onako kako tijelo, fizičko tijelo traži hranu, hrana našim srcima su lijepa promišljanja. Zikrullah, spominjanje Allaha dželešanu. Salavati na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čak kaže ulema, tvoje spominjanje čestitih ljudi je lijek za tvoje srce. Zato često kad ljudi spominju loše ljude, ja kažem, hajde da prijeđemo na drugu temu. Hajde da spominjemo čestite ljude. Jer je spominjanje čestitih ljudi lijek, a spominjanje pokvarenih ljudi unosi u najmanju ruku u naše okruženje priču o nekome ko nije dostojan da se spominje sa poštovanjem. Dalje, Kur'an. Stalna veza sa Kur'anom. Čuvanje svih tih ibadeta i razmišljanja, i zikrullaha, i salavati, i redovna veza sa Kur'anom, do te mjere je značajno da je Hazreti Omer je kazao, dan kada ne proučim ono što sam planirao od Kur'ana, kao da nisam taj dan ni živio. Zamislite nekoga 30 godina, srce mu daleko od Božije objave. Valja nama se potrud da to srce probudimo, da to srce pripazimo, da to srce ne odgurnemo od sebe. Nekada glupošću, nekada ohološću, nekada gordošću. Ja molim Allah dželešanu da nas počasti da ova značenja, ko Bog da, uzmijemo ozbiljno razmatranje i razmišljanje. I evo za kraj ćemo, ako Bog da, opet se sjetiti jednom dovom posebno u teškom halu. Vi znate da u Hanefijskoj pravnoj školi se dova kunut, dova uči u sebi nakon trećega rekiata. Ali da znate, u knjigama Hanefijskog mezheba se navodi kada je teško stanje umetu, preporučuje se u Hanefijskoj pravnoj školi da se na drugom rekiatu sabaha u džematu uči kunut dova. Još jednom. Zašto? Zato što težak hal iziskuje kontinuirano obraćanje Allahu. Obraćanje sve dok emme yujibul mutarra idha da'ahu. On je onaj ko se odaziva nevoljniku kada nevoljnik zavapi. Znači, moramo gledati da se udaljimo od nekakvih ispraznih priča, vapiti Allahu i zavapiti njemu da se smiluje svim ljudima, posebno našoj braći i sestrama u Gazi, i da odraz zdravlja naših srca bude upravo takav odnos prema situaciji u kojoj jesmo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Ja Rabbi, svima nam oprosti sve grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodar, molimo te svako dobro koje od tebe molio tvoj miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. On je od tebe molio: Allahumma inni es'aluka qalban salima. Gospodaru moj, Allahu moj, od tebe molim zdravo srce. Podari nam, gospodaru, zdrava srca. Gospodaru naš, kod tebe utočište tražimo od svega, od čega je utočište kod tebe tražio tvoj miljenik Muhammed sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Molimo te, pomozi umet Muhammeda sallallahu alaihi wasallam na svakome mjestu. Posebno te molimo za našu braću u Palestini, u Gazi i sestre. Ja Rab, zaštiti njihovu nejač. Ja Rab, ojačaj njihove vojske da se svojim dušmanima dostojno suprotstavi. Najvećim te imenom molimo, gospodaru, počasti nas džennetom i svakim djelom koje približava džennetu, udalji od nas džehennem i svako djelo koje približava džehennemu. Ja Rabbi, molimo te da zikrom naša srca ojačamo, da salavatima naša srca napajamo, da Kur'anom hranimo svoje duše i svoja srca, da traženjem znanja spriječavamo šejtanu da nas osvoji ili naše umove ili naša srca, da se štitimo onim čime si nas ti zaštitio, a to je tvoja knjiga, to je sunnet tvoga miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Molimo te, očisti naša srca, očisti naše jezike, očisti naše ruke i udove od harama i počasti nas da budemo od iskrenih robova tvojih. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa ant, khalaqtani, wa ana abduk, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata't. أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.